Tokom prethodna 24 sata u opštoj bolnici u Novom pazaru preminula su četiri pacijente iz ovog rada od polsjedica izazvanih koronavirusom. Na bolničkom liječenju uprimljeno je osam pacijenata, otpušteno 22, pa je trenutno hospitalizovan 71 pacijent. Na respiratorima su četiri pacijenta, a dva na kiselničkoj potpori. Jedan pacijent je transportovan u drugu zdravstvenu ustanovu. U COVID-ambulanti i doma zdravlja Novi pazar pregadana su 120 4 pacijenta, od kojih se njih 55. prvi put javila lekaru sa simptomima koronavirusa. Od 39 urađenih brzih antikenskih testova iz brisa nosa, peti je bilo pozitivno.